I zato vas zaista molim da to imamo na umu. Braćo i sestre, mi se ovdje družimo sa hadisima poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Cilj nam je da ustrajemo na tom putu. Cilj nam je da se omladina okuplja ovdje, da se učimo vrijednostima naše vjeri. Jer kazali smo puno puta, ovo društvo se neće promijeniti tako što će doći neko izvana i da nam promjenu neku donese. Nego će se ovo društvo popraviti, promijeniti nabolje kada u njemu dominantni budu bili oni koji žive vrijednosti vjere. I zato nikad ne mora razmišljati o tome kako drugi da se mijenjaju. Iako trebamo zvati Allahu, zovi Allahu koliko možeš. Još više razmišljaj o tome kako ti da se mijenjaš, kako ja da se mijenjam. Jer uvijek imamo tu prostora nekog nešto da popravimo, da promijenimo kod sebe. I zato bih ja zaista, evo nas prije nego što uđem u hadis koji nam je večeras na redu, htio samo da podijelim ovu svoju emociju, ovo zadovoljstvo, radost, što vas vidimo u ovakvom velikom broju ovdje, nakon dugo vremena, braćo i sestre, i da razmišljamo o ovom jednom momentu. Postoje trenuci u našem dunjaličkom životu, braćo i sestre. Postoje trenuci za koje bi mi htjeli da traju za uvijek. Za koje bi mi htjeli da traju stalno. To su oni momenti, nekad insan uzme, otvori Kur'an i Kerim, uči Kur'an i tako se lijepo osjeća da Kur'an ne bi zatvaru. Nekad padneš Allahu na seđdu, možda nema nikog od ljudi, da li klanjao farz ili na filu namaz, i tako se osjećaš lijepo na toj seđdi, u tom namazu, da ne bi dizao glavu sa seđdi. Nekada dadneš sadaku, subhanallah, i osjetiš takvu slast. Ne da ti je žao, nego tako se lijepo osjetiš zbog sadake koju si dao, da bi se opet vratio onome siromahu dijelio sadaku. Nekada insan obori pogled dok je ovakva vrućina, dok su i topli i vreli ljetni dani, i osjeti takvo zadovoljstvo u svojim grudima, onu slast imana, da mu bude drago, da bude ponosan na sebe, što živi sunnet poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Mladići, djevojke, ovo vam govorim iz razloga, sve ove detalje, vi sebi sami dodate još 5, 10, 15 stvari u kojima osjećate zadovoljstvo. Istinsko zadovoljstvo. Taj moment kad poželiš da nešto traje, a da ne prestaje, ali nije grijeh, nije haram, nije nešto u čemu je Allahova srdžba. Znate šta je taj moment? To je tačno onaj moment u kojem ti Allah u tvoje srce spustio džennetski hal i džennetski osjećaj. Allah u Kur'anu kaže: "Voli men hafe meqame rabbihi džennetan." Ko bude se bojao gospodara svih svjetova, dva će dženneta da dobije. Ulema kaže džennet na dunjalku i džennet na budućem svijetu. I tačno taj osjećaj kada radiš neko dobro djelo i uživaš u tome i dati je da potraje to, znaj da je to Allah ti se smilovao, spustio ti bereket u tvoje srce, spustio ti džennetski hal i pokazao ti kako će, ako bude, izgledati džennetska ljepota. Jer na dunjalku je, braćo, sve ograničeno. Insan gladan pojede tanjir dva, najede se. Insan žedan popije čašu dvije, napije se. U džennetu je, braćo, nema ograničenja. U džennetu nema smrti, nema bolesti, nema tegobe, nema teškoće. Stalna ljepota, konstantna ljepota, zadovoljstvo, milost, rahatluk, uživanje. I zato kad osjetiš taj hal, ponadaj se i zamoli gospodara: Allahu, ti me počasti, gospodaru moj, ti me, gospodaru moj, počasti da ove osjećaje koje živim sada budu znak, ako Boga, da ću biti od onih s kojima si ti zadovoljan na budućem svijetu. Braćo, mi moramo čuvati to u našim srcima. U Kur'anu se kaže za džennetlije kada uđu tamo: وَبَشِّرِ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ كُلَّمَا رُزِقُوا مِنْهَا مِنْ ثَمَرَةٍ رِزْقًا قَالُوا هَذَا الَّذِي رُزِقْنَا مِنْ قَبْلُ. Kada džennetlije budu obradovani džennetom, pa budu jeli džennetske plodove, kazat će: ovo je slično, nešto smo slično jeli i na dunjalku. وَأُتُوا بِهِ مُتَشَابِهًا. Allah kaže: samo im je slično nešto dato bilo. Dakle, džennetlija će osjetiti u džennetu hal kojeg je osjećao na dunjalku, s tim što je u džennetu, ako bude, neuporedivo ljepše i drugačije. Zato vas, braćo, molim, te halove čuvajte. Svoj ovaj mešći čuvajte. Čuvajte svoju halku. Pa ako ne možeš svaki put da dođeš i ne možeš svaki put da poslušaš, bit će to mjesečno, bit će to godišnji, ali nemojte, braćo, odustajati od dobra. Od dobra ne smijemo odustati. Tražimo trenutke, tražimo momente. Tražimo one situacije u kojima osjetimo ljepotu, a da u njima nije grijeh. I da želimo da ti trenuci traju do sabaha, da traju vječno.
To je džennet na dunjalku, subhanallah. Ja molim Allaha, gospodara svih svjetova, da nas počasti, da ovo naše parče ovdje, ovoga, da kažem, dunjalka, bude naše parče dženneta na ovome svijetu. Ja molim gospodara svih svjetova da nas počasti, da ovaj naš mešćid ovdje bude nešto što ćemo mi vidjeti na vagi naših dobrih djela na sudnjem danu. Molim gospodara svih svjetova da nas počasti, da ovaj mešćid ovdje bude razlog da mi mijenjamo sebe i da izlazimo odavde sa čvrstom odlukom da ćemo mijenjati svijet oko sebe. Braćo i sestre, to je suština našeg dolaska ovdje. Imao sam potrebu da podsjetim i sebe i vas na te stvari. Zato što mi nekada, muslimani, imamo jedan problem da gubimo smisao u stvarima. Krene student da studira, izgubi smisao zašto studira. Neko krene da se oženi, krene da se uda, izgubi smisao šta hoće sa svojim brakom. Dobije neko potomstvo, Allah ga počasti sa sinom, sa kćerkom, sa djecom, zaboravi smisao imanja potomstva. Neko krene da zarađuje, subhanallah, dobro, ilhamdulillah, da bude svaku imu, ali onda izgubi smisao ta insan zašto treba da zarađuje, šta hoću sa svojim imetkom. A uvijek se na kraju sve svodi, i na kraju, na početku i na kraju. Sve što radim, radim da bi Allah bio zadovoljan sa mnom. Kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. I moj namaz, i obred moj, i život moj, smrt moja, sve radi Allaha dželešanu. Braćo, to ne smijemo zaboraviti. Zapamte, riječ smisao, napišite sebi negdje velikim slovima na zidu svoje sobe, na svome tabletu, na svome telefonu, kaže smisao. Šta je smisao ovoga prijateljstva? Šta je smisao ove relacije? Šta je smisao ovoga posla? Šta je smisao ovoga druženja? Šta je smisao ovoga što radi? Muslima ne smije smisao, braću, da izgubi. Sve što radimo mora imati smisao. A naš najveći smisao i cilj je da Allah bude zadovoljan sa nama. I najljepši plod toga, braćo i sestre, da imamo to na umu. E ovdje nas žele ubijediti oni koji ne znaju za Allaha i koji se bore za šeitana i za njegove vrijednosti. Želi nas nekada takvi, taj sistem vrijednosti, želi da nas ubijedi da mi gubimo kad se okrenemo Allahu. Da mi gubimo kad se okrenemo vjeri. Da mi gubimo kad klanjamo namaz. Da djevojka ili sestra gubi kada stavi hidžab na svoju glavu. Da mladić gubi kada je moralan i kada neće da ide na mjesta gdje se haram čini. Neko nas želi u to ubijediti. Šeitan u svakoj formi koji se pojavljuje. A onda se ti sjetiš ovog kuranskog ajeta, zapamte braćo i sestre ovo, kaže Allah dželešanu. Svaki ajet je poseban na svoj način, ali evo u ovom ambijentu, u ovom kontekstu, ovaj hoću s vama da podijelim. Kaže Allah dželešanu, em hasibel ladine čterehu sejiati. Kaže Allah, zar misli oni koji zlo rade? Zar misli oni koji grijehe rade? En neđalahum kelladine amenu amilu salihat. Da ćemo ih mi učiniti istim kao oni koji vjeruju i čine dobra djela. Ovo je poruka tim koji nas pozivaju na vrijednosti zla. Na vrijednosti koje su u stvari kvazi vrijednosti, nisu pravi. I onda kaže Allah dželešanu, sewa em mahyahum wa mamatuhum. Kaže, zar oni misli da će biti isti njihov život i njihova smrt? Sa ema jahkumun. Kako je loše ono kako rasuđuju. Mladići, djevojke, nije Allah rekao, vama vjernicima će samo biti ljepše na sudnjem danu. Vi ćete samo u džennetu svoju nagradu da dobijete. Nego Allah je rekao, zar je isti život i smrt tih ljudi? Zar je isti dunjalučki život i budu i ono svjetski život? Allah ovdje spominje ovaj svijet, ovaj život, da bi tebe i mene naučio da kada vjeru živiš iskreno i ispravno, plodove toga ćeš da osjetiš na ovom svijetu. Taj džennetski hal će da bude u tvome srcu. Ako nisi u tom stanju, još uvijek moraš da jačaš svoj iman i činjenje dobrih djela. Amenu vamilu salihat. Vjeruju i čine dobra djela. Jačati iman i činiti više dobra. I više dobrih djela. I kada to budeš pojašao u svome životu, osjetit ćeš kako ti Allah plodove tog dobročinstva daje na dunjalku. Braćo i sestre, ulema nas je naučila da kada bi nevjernici znali za hal kojeg osjećaju vjernici u svojim grudima, oni bi rat poveli protiv njih da im to oduzmu. To smo ovdje stotinu puta kazali. Rat bi nevjernik poveo. Ima novac, ima vlast, ima strast, ima sve što mu naupadi. Ali nema zadovoljstva u duši. Nema bereket koji samo od Allaha sa nebesa može da dođe. I on bi poveo rat protiv vjernika da mu to oduzme. I zato učenjaci kažu, kada bismo otvorili prsa iskrenog vjernika, koji je spoznao Allaha dželešanu, istinskog vjernika, u njima bismo našli toliko sreći, da kada bi se ta sreća podijelila stanovnicima jednog grada, sve bi ih sretnim učinila.
Draga braćo i sestre, mi želimo takva srca u našim grudima. Mi želimo takve mladiće i djevojke. One koji su zadovoljni sa Allahom kao gospodarom. One koji su zadovoljni sa Muhammedom alejselamu kao Resulullahom. Oni koji su zadovoljni sa Islamom kao vjerom, kao načinom života. Na tom putu ćemo nekad i pogriješiti. Na tom putu nemoj da misliš da ćeš uvijek biti stabilan. Na tom putu će nekada i šetani ljudi oko tebe da te pokolebaju. Ali šta je najvažnije, braćo i sestre? Da od tog puta ne odustanemo. Da nikad ne odustanemo. Pa ako nije bilo godinu dana halke, dvije godine nije bilo, nećemo odustati uz Allahovu pomoć. Najvažnija, braćo, poruka za vjernika muslimana, za nas koji dolazimo ovdje, jeste da budemo od onih koji od dobra ne odustaju. Može nam se desiti prekid, može nam se desiti slabost, može nam se desiti pandemija, ali nećemo odustati od dobra. Može ti se desiti grije, može ti se desiti greška, može ti se desiti slabost, ne opravdavam to, ali nećeš odustati od dobra. Nećeš odustati od Allaha, od namaza, od Kur'ana, od želje da Allah bude zadovoljan sa tobom i sa svima nama. Molim Allaha da nas na tom putu pomogne, da nas čuva, da bude zadovoljan sa nama. Amin, rabbel alamin.